Njemački teniser Pascal Majs pobjednik je 9. izdanja ITF turnira Doboj Open 2015. U finalu je sa 2-1 po setovima savladao prvog nosioca Viktora Đurasovića iz Norveške. Prvi set potpuno izjednačen dobio je njemački teniser sa 6-4, a jedini brejk bio je u 10. gemu. Drugi set Viktor Đurasović rješio u svoju korist napravivši dva brejka u 7. i 9. gemu za 6-3 i 1-1 u setovima. Treći set potpuno je pripao i bio je u dominaciji Majnca, koji je lako poveo sa 5-1 da bi set dobio sa 6-3, a time i meč. Želim da se zahvalim svima koji su došli da nas prate. Zadovoljan sam onim što sam ovdje uradio, ali i onim što sam uradio u toku ove godine. Ovo je moj najbolji rezultat do sada. Za pobjedu Majnc je dobio 18 ATP bodova i 1400 dolara. Od ponedeljka Prijedor je domaćin ITF Futuresa.